Nogometaši Visočke Bosne pretrpjeli su iznenađujući poraz na domaćem terenu od ekipe Ilijaša u okviru 27. kola centralne grupe 2. lige Federacije Bosne i Hercegovine. Iako su protiv posljednje plasirane ekipe na tabeli bili apsolutni favoriti, Visočani to igrom na terenu nisu opravdali ni u jednom segmentu, tako da su gosti slavili sasvim zasluženu pobjedu kojom su produžili nadu da mogu izboriti obstanak u drugoligaškom društvu. Nakon nesadržajnog i veoma tvrdog prvog poluvremena okončanog bez golova, odmah na početku drugog dijela igre hladan tuš za domaće navijače na stadionu Luke. Nedim Husejnović u 48. minuti susreta postiže, kasnije će se ispostaviti odlučujući gol na utakmici za 0 na prema 1 i sedmovo sezonsku pobjedu ekipe Ilijaša. Pokušavali su bezuspješno visočani do kraja izjednačiti i osvojiti barem bod. Imali su i gosti nekoliko prilika za još ubjedljiviju pobjedu, ali se rezultat nije mijenjao. Žutoljubičasti se nakon 27 odigranih susreta nalaze na petoj poziciji sa omjerom od 11 pobjeda, 8 remija i isto toliko poraza, što je 41 osvojen bod. Sa druge strane ekipa Ilijaša i dalje je posljednje plasirana, ali sada sa 26 bodova, što je samo dva boda od zone spasa i izborenog opstanka. Do kraja sezone preostala su još tri kola u kojima će momci iz naše grada pokušati da poprave dojam i da se vrate na pobjednički kolosijek. U narednom kolu gostuju usori kod istoimenog tima koji se također grčevito bori za opstanak, a nakon toga slijedi domaći duel protiv ekipe Natrona iz Maglaja. Nogometaši Bosne sezonu će zaključiti gostovanjem u Sarajevu kod ekipe Batona.